Povodom 9. januara Dana Republike i 31. rođendana Srpske u Istočnom Sarajevu danas je održana proba svečanog defilea u kome učestvuju svi vidovi organizacionih jedinica MUP-a Republike Srpske koji su prezentovali razna materijalno-tehnička sredstva i naoružanje kao i specijalizovana oklopna vozila te policijske motore i kvadove. I ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan rekao je da su preduzete sve neophodne mjere kako bi jedna od najznačajnijih republičkih manifestacija protekla bezbjedno. Pozvao je građane da prisustvuju svečanom defileu u ulici Stefana Nemanje 9. januara u 14 časova. Pratimo sve te događaje, imat ćemo adekvatne odgovore i samo mogu poručiti našim građanima da mogu biti potpuno bezbjedni i mirni. Ja ih još jednom i ovom prilikom podsjećam i molim i pozivam da dođu, da svojim prisustvom uveličamo našu veliku proslavu Dana Republike Srpske. I kad sam već to pomenuo, moram da izrazim i svoj jedan stav da svi oni koji su protiv 9. januara su zapravo protiv Republike Srpske, ili drugačije da kažem, da svi oni koji su protiv Republike Srpske svih 31 godinu su protiv 9. januara. Isto tako moram da kažem zapravo da sve ovo što se i događa u tom nekom medijskom napadu, medijskom prostoru protiv Dana Republike Srpske je samo dokaz koliko je bila mudra i ispravna politika i prije 31 godina se stvari Republika Srpska. Te 92. godine srpski narod u Bosni i Hercegovini je bio biološki i duhovno ugrožen nakon raspada bivše Jugoslavije, a stvaranjem Republike Srpske njeni građani danas žive mirno i dostojanstveno, rekao je Karan i istakao da je obilježavanje Dana Republike Srpske ustavan i zakonit. Ustavni sud, nažalost politički ustavni sud Bosne i Hercegovine, pokušao i preko 9. januara da pokuša svojim političkim odlukama promijeniti istorijske činjenice, promijeniti istorijske događaje i zapravo njegova ova i mnoge, nažalost, druge odluke su bile isključivo usmjerene protiv Republike Srpske. Ministar Karan i direktor policije Siniša Kostrešević komentarisali su i prijetnje koje dolaze od pojedinih udruženja iz Federacije BiH o postavljanju barikada i punktova na entitetskoj liniji. Preko 800 policijskih službenika učestvuje direktno u obezbeđenju. Komunikacija sa kantonom, sa federalnom upravom policije, s drugim agencijama je potpuno korektna. Te pozive na nekakve nemire ili nekakve proteste nisu, to ne možemo reći da je to od strane zvaničnih institucija ili od strane ovih policijskih agencija, to su nekakve organizacije koje pokušavaju napraviti tenziju nikom potrebno. Njihove prijetnje su za nas apsolutno beznačajne u bezbjednosnom smislu. Ja ih doživljavam i ove koje ste vi sada pitali su isključivo u kontekstu nekih politika i u sferi politike i ne mislim, ja i ne mislim lično da građani u Federaciji Bosne i Hercegovine protiv Republike Srpske. Evo, to je moj iskreni stav. Bez obzira na blizinu entitetske granice, Karan je rekao da MUP Republike Srpske ima dovoljan broj operativnih, fizičkih i interventnih snaga da obezbeđuje skup, a istakao je i dobru saradnju sa MUP-om kantona Sarajevo kao i sa drugim bezbednostnim agencijama.